U danima globalne borbe protiv pandemije koronavirusa brojne su teme i aktivnosti ostavljene sa strane da bi svi kapaciteti bili koncentrisani na pomoć državi. O mogućnosti odgode najavljenih lokalnih izbora u oktobru tekuće godine, o čemu se mnogo govori posljednjih dana, u nastavku Dnevnika razgovaramo sa predsjednicom Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, Vanjom Bjelica Prutina. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala na poziv. Dosta nekako konfuzna ova priča oko inicijative za izmjenom zakona u onom dijelu koji se tiče davanja, uslovno rečeno, većih ovlaštenja Centralnoj izbornoj komisiji kada je riječ o odgodi. Hajmo razjasniti gledaocima šta je inicijativa i u čemu se ogleda koja je poslana parlamentu ispred Centralne izborne komisije. Inicijativa je zapravo odgovor Centralne izborne komisije na razvoj epidemiološke situacije koji je aktuelan, a koji prema predviđanjima stručnih i nadležnih službi možemo očekivati i u maju. Inicijativa je usvojena jednoglasno i ona zapravo je upućena parlamentarnoj skupštini radi donošenja zakona o dopunama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Smisao inicijative je bio da se Centralnoj izbornoj komisiji omogući da za vrijeme trajanja vanrednih okolnosti može odgoditi raspisivanje, odnosno održavanje izbora. Dakle, to je smisao jer smo polazili od epidemiološke situacije u maju i od izbornih aktivnosti koje bi se trebale provoditi ukoliko bi Centralna izborna komisija morala početkom maja donijeti odluku od raspisivanja izbora. Zašto bi u ovom momentu bilo dobro odgoditi, evo, najprije raspisivanje lokalnih izbora? Pa zbog toga što onog trenutka kada Centralna izborna komisija raspiše izbore i kada odredi datum njihovog održavanja, počinju da teku rokovi za različite izborne aktivnosti. Neke od izbornih aktivnosti je potrebno sprovesti na samom početku maja, odmah nakon donošenja odluke Centralne izborne komisije. To onda znači više i finansijskih sredstava, veća koncentracija ljudi, samim tim i veći rizik, pogotovo u ovom vanrednom stanju kada smo pogođeni pandemijom. Centralnoj izbornoj komisiji još uvijek nisu obezbeđena sredstva za održavanje izbora. Dakle, to je posebna priča, ali inicijativu je zapravo pokrenula, dakle, epidemiološka situacija i činjenica da bi po našoj procjeni, a uvažavajući preporuke date od stručnih i nadležnih službi, bilo vrlo rizično u maju sprovoditi izborne aktivnosti, od kojih su neke preuzimanje obrazaca za podršku građana ili prikupljanje potpisa podrške građana. Evo, informacija radi, na prošlim lokalnim izborima 2016. godine više od 300 nezavisnih kandidata je tražilo podršku građana i to je u praksi značilo, evo, između 30 i 50 hiljada potpisa građana. To danas praktično znači 30 do 50 hiljada kontakata koji bi morali biti fizički kontakat. Znači kršenje mjera i preporuka i tako dalje. Pa imamo na snazi, imamo na snazi zabranu kretanja, imamo na snazi mislim ograničenu slobodu kretanja, neću reći zabranu. S druge strane imamo različite preporuke koje upravo idu ka tome da se ne ostvaruju lični kontakti mimo onog nužnog što je potrebno za neko normalno funkcionisanje društva. Tako da To su bili razlozi za upućivanje inicijative. Da, to je bilo bitno da razjasnimo našim gledaocima. Dakle, u prvom planu najprije odgoda raspisivanja lokalnih izbora zbog svega ovoga što ste vi nabrojali. Očekujete li podršku parlamentarne skupštine? Pa ja se u ovom trenutku ne bih mogla izjasniti o tome. Ono sa čim sam upoznata su stavovi koji su iznijeti u medijima od strane određenih političkih aktera, rekla bih, ali mislim da treba prepustiti parlamentu da na kraju odluči o sudbini te inicijative. Kakva su trenutna ovlaštenja prema važećim zakonima Centralne izborne komisije? Dakle, Centralna izborna komisija raspisuje izbore, evo recimo 4. maja, nakon toga u roku od 15 dana treba da bude donesen budžet na nivou države Bosne i Hercegovine. U ovim okolnostima sada znamo da do toga neće doći jer je taj nacrt vraćen Vijeću ministara na doradu i dat rok do kraja maja. Da. Kakva je trenutna, dakle, prema važećim zakonskim propisima, to je ovako neki početak i onda se izbori održavaju, jeli, 5. oktobra, ukoliko, evo, rekli smo da nećemo govoriti hipotetički prije samog početka razgovora, ali evo da vidimo šta bi to bilo izmijenjeno, šta je trenutno na snazi. Pa, prema važećim izbornom zakonu, Centralna izborna komisija početkom maja raspisuje izbore i određuje dan održavanja izbora, to će biti prva sedmica oktobra. Ostavlja se rok od 15 dana za obezbeđenje sredstava za provođenje izbora, a nakon protoka tog roka
Centralna izborna komisija treba dalje postupati, a mogućnost koju sada imamo jeste da odgodimo održavanje izbora na period najduži do 30 dana. To su neke mogućnosti koje trenutno imamo. Kakva je praksa u drugim zemljama? Pa evo najprije Evropske unije. Sve su to prilično razvijene zemlje. Kada gledamo i poredimo je sa Bosnom i Hercegovinom, dakle sve zemlje, predsjednik Evropskog vijeća je rekao da postoji široka podrška da se izbori odgode u nekim od zemalja Zapadnog Balkana, pogotovo uzimajući u obzir i štete koje su pretrpjele mnogo razvijenije zemlje nego što je Bosna i Hercegovina. Mislim da je u ovom trenutku preko 40 zemalja donijelo odluku o odgađanju ili odlaganju izbora, uvažavajući epidemiološku situaciju koja je vrlo ozbiljna, tako da je i ova inicijativa Centralne izborne komisije zapravo adekvatan odgovor na epidemiološku situaciju. Mi smo postupali odgovorno, iskoristili smo zakonsku mogućnost koju imamo, pažljivo smo pratili razvoj situacije i onog trenutka kada smo ocijenili da će epidemiološka situacija biti aktuelna i u aprilu i u maju, procijenili smo da tu inicijativu trebamo uputiti. Da, i reagovali na taj način. Gospođo Bjelica Prutina, hvala vam za izdvojeno vrijeme. Hvala što ste govorili za Dnevnik Federalne TV. Hvala vama.